Prema Američkom institutu za proučavanje rata, 9 velikih gradova na teritoriji Rusije sa ukupno oko 4,7 miliona stanovnika moglo bi da bude u dometu zapadnih raketa dugog dometa ukoliko Ukrajina dobije dozvolu da koristi ovo oružje protiv ciljeva unutar Rusije. Spisak gradova koji bi mogli biti ugroženi uključuje najmanje dva velika urbana centra, Rostov na Donu sa populacijom od 1,15 miliona ljudi i Voronjež u kojem živi skoro 1,05 miliona stanovnika. Trenutno, međutim, zapadni saveznici Ukrajine ne dozvoljavaju Kijevu da koristi ove sofisticirane raketne sisteme za napade duboko unutar ruske teritorije. To znači da ovih 9 ruskih gradova nisu direktno izloženi opasnosti od zapadnog oružja. Ipak, ukoliko bi Kijevu bilo omogućeno da koristi ove sisteme, ti gradovi bi bili u dometu zapadnih projektila dugog dometa, kao što su balističke rakete kratkog dometa Atakams, koje lansiraju HIMARS sistemi, a koje je Washington već isporučio Ukrajini. Atakams rakete su veoma moćno oružje, sposobno da pogodi neprijateljske ciljeve na udaljenosti do 300 km. Ako bi se ove rakete koristile protiv Rusije, to bi značajno promenilo dinamiku trenutnog sukoba i omogućilo Ukrajini da gađa ciljeve duboko unutar ruske teritorije. Trenutno se ovakvi napadi ne sprovode zbog restrikcija koje je nametnuo Zapad, ali u slučaju promene te politike brojni ruski gradovi bi mogli postati legitimni ciljevi ukrajinskih raketnih udara. Važno je napomenuti da su neki od gradova na ovom spisku tek marginalno u dometu Atakams raketa, što znači da su do sada bili sigurni od napada ukrajinskih raketa manjeg dometa, poput krstarećih raketa Storm Shadow koje je isporučila Velika Britanija ili francuskih Scalp raketa. Još uvijek nije zvanično potvrđeno da li Ukrajina posjeduje obe verzije ovih raketa, one sa dometom od 250 km ili one sa većim dometom od 500 km, što bi značajno proširilo ukrajinske mogućnosti za napad na ruske ciljeve.